Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom 2010. stupa na snagu na nivou Evropske unije. Pokriva između ostalih grupacija ljudska prava osoba potpuno i dijelimično oštećenog vida. Ova konvencija ima za cilj potpuno uključivanje u društvo za sve osobe, no nakon više od deset godina osobe potpuno i dijelimično oštećenog vida u Evropi se i dalje suočavaju sa brojnim izazovima u svakodnevnom životu. Oni će vam reći koji su to izazovi i predložiti koja inkluzivna rješenja su potrebna za njihov bolji život. Pogledajte i naučite šta možete učiniti da ovaj svijet bude više inkluzivan. Član 24. Inkluzivno obrazovanje Obrazovanje je važan prvi korak do uspješne karijere i samostalnog života, Ali u Evropskoj uniji stopa prijevremenog napuštanja škole i obrazovanja iznosi 31,5% za osobe sa invaliditetom u poređenju sa 12,3% za one koji nemaju invaliditet. U Evropskoj uniji je oko 36% osoba u dobi od 30 do 34. godine bez invaliditeta steklo stupanje tercijalnog obrazovanja u poređenju sa manje od 24% za one koji imaju invaliditet. Žena stoji ispred dijagrama ljudskog oka i ebu plakata. Zovem se Dušana, imam 37 godina i iz Slovačke sam. Osoba sam potpuno oštećenog vida od 14. godine. Trenutno ne mogu razlikovati tamu i svjetlu. Ona sjedi za stolom sa intervjuerkom Majkelom. Duška, i šta voliš raditi? Volim učiti strane jezike, ali je to veliki problem u školi jezika. Zašto? Ja používam počítač s osobným výstupom. Koristim računar sa čitačem ekrana, ali odkad sam počela učiti jezike, htjela sam imati učbenik na brajevom pismu da vidim kako se riječi pišu. Ali ja kao odrasla osoba nisam mogla pronaći instituciju koja bi napravila knjigu pristupačnu za mene. Ona se poziva na ilustrovanu radnu knjigu. Ova situacija nije u skladu sa članom 24 UNCRPD o obrazovanju. Kaže da će države potpisnice osigurati inkluzivni obrazovni sistem na svim nivoima i za cjeloživotne učenje. Mekela postavlja pitanje. I kako ste riješili svoj problem? Osobila sam prijatelja. Pitala sam prijatelja. Oni su mi to napravili na volonterskoj osnovi, ali sam se morala sama organizovati. Jako bi pomoglo da postoji institucija u Slovačkoj koja ima zakonsku obavezu da studentima i onima koji pohađaju cijelo život na učenje osigura pristupačne učbenike, iako bi bili besplatni. Za više informacija kontaktirajte SSCG Savez slijepih Crne Gore na www.ssrednjacrtacg.org člana Evropskog Saveza slijepih EBU. Ove video je podržan od strane programa Evropske unije za prava, jednakost i državljanstvo.